Optuženi za zloupotrebu položaja direktor obavještajno-sigurnosne agencije Osman Mehmedagić i rukovodilac Muhamed Pekić pred sudom Bosne i Hercegovine danas su se izjasnili da nisu krivi. Dio iz sudnice slušamo u nastavku. Nisam kriv. Hvala. Konstatuje se da se prvo optuženi Mehmedagić Osman izjasnio da nije kriv. Drugo optuženi Pekić Muhamed. Nisam kriv. U optužnici koja je potvrđena 4. novembra ne teretim se stavlja da su počinili krivično djelo zloupotreba položaja jer su, kako se navodi, koristili ovlasti obavještajno sigurnosne agencije radi privatnih interesa i neovlašteno izuzeli video snimak sa javnog preduzeća Pošta kako bi došli do informacija o pošiljaocu koji je poslao anonimnu prijavu protiv direktora obavještajno sigurnosne agencije. Odbrana, odnosno advokatica Senka Nožica, nakon današnjeg saslušanja u sudu Bosne i Hercegovine, kazala je medijima da se radi o motiviranom političkom procesu. Slušamo i njenu izjavu. Predmet ide sudiji koji će suditi. Dakle, nakon toga se zakazuje glavni pretres. A koliko će trajati to u ovom trenutku, stvarno niko ne može reći. Stojimo pri tome da je politički motiviran, stojimo pri tome da je naš branjenik nevin i to je maksimum koji mogu reći. Ranije je sud Bosne i Hercegovine odbio prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine da se direktoru OSE Osmanu Mehmedagiću zabrani obavljanje dužnosti direktora do okončanja ovog krivičnog postupka. A umeđu vremenu u tužilaštvu Bosne i Hercegovine je formiran i novi predmet. Tužilaštvo je donijelo naredbu o provođenju istrage protiv direktora obavještajno-sigurnosne agencije Osmana Mehmedagića i ministra sigurnosti Selme Cikotića zbog slučaja sigurnosne dozvole. Ova istraga se provodi i protiv penzionisanog radnika i člana drugostepenske komisije Vijeća ministara BiH za postupanje po žalbama u predmetima sigurnosnog provjeravanja OSE BiH Muriza Druškića. Kako navode iz tužilaštva, na teret im se stavlja izvršenje krivičnog djela, zloupotreba položaja u vezi sa nezakonitim imenovanjem i sudjelovanjem u radu komisije, što je izazvalo za posljedicu stvaranje opće pravne nesigurnosti za postupanje u predmetima sigurnosnih provjera.